Hronična obstruktivna bolest pluća je poremećaj protoka vazduha kroz disajne puteve. Odlikuje se trajnim pogoršanjem tokom čitavog trajanja. Ovu bolest čini tri bolesti. Bolest velikih disajnih puteva, hronični bronhitis, bolest malih disajnih puteva, hronični bronhiolitis i emfizem pluća koji podrazumeva trajno povećanje disajnog prostora, disajnih puteva, a kako to nastupa, zapravo dolazi do pucanja alveolarnih pregrada. Znači, alveole su najmanje strukture pluća u kojima se zapravo vrši razmena gasova, pa pregradice između njih kad popucaju, znači, takva pluća budu napunjena vazduhom više nego ona zdrava i to mi zovemo hiperinflacija. Hronična obstruktivna bolest pluća ima svoja tri oblika. Bronhitis hronika simplex, kada pacijent iskašljava sluzav sekret, bronhitis hronika mukopurulenta kada iskašljava gnojav sekret i bronhitis hronika obstruktiva kada na sve to se nadoveže, znači, i gušanje, odnosno nedostatak vazduha. Da bismo nešto nazvali hroničnim bronhitisom, znači pacijent mora da ima hronično, ponavljeno povećanje sekrecije traheobronhijalne sluzi u toj količini da izazove kašalj najmanje 3 meseca godišnje, najmanje 2 uzastopne godine. U faktore rizika na prvom mestu spada pušenje i obolevaju oni koji bar 20 godina puše dnevno jedno paklo cigareta. Sledi boravak na zagađenom vazduhu, profesionalna izloženost štetnim parama i gasovima. Muškarci češće obolevaju. Tu su nasledne predispozicije, česte respiratorne infekcije i drugi faktori. Simptomi ove bolesti su karakteristični. On se javljaju obično u početku posle prehlada u zimskim mesecima kada imate respiratorne infekcije, a tokom trajanja bolesti je to sve češće i češće, sve duže i duže, dok na kraju kašalj ne postane prisutan tokom cele godine praktično. Sledeći simptom je nedostatak vazduha i teskoba u grudima koja nastupa zbog suženosti tih vazdušnih puteva. I na kraju se javlja zviždanje, odnosno vizing, a on se javlja obično ujutru pre nego što oni kašljem iskašlju malo oskutnu žilavog sekreta koji može često imati i sukrvice. Bolest se najčešće javlja u petoj deceniji života i treba je strogo kontrolisati kod lekara. Kod pušača prvi korak u terapiji je svakako prestanak konzumiranja cigareta.